U šta se ovo dešava, Reni? Dobre borba, ome dobra! Čuvajte se, momci! Hajde, Gumeni! Hajde, Gumeni! Hajde, Gumeni! Hajde, Gumeni! Opa, dobra! Ajmo, Gumeni! Ajde, Gumeni! Gumeni od TTV-a i Garo od Tonče Mandušića. Osmi je tako, Tončo. Šestanovacka tuni. Na zbavljanje do 850 kg. 10.000 eura. Prvo mjesto. Nagrada. Kako vrijeme odmiče, sve jača i jača borba. Može li da neće opet za ovu borbu, publiko? Zaslužuju oba bika vodača. Vi koji ste kasnije pristigli, ja ću reći da je ovo peta borba, pete male. Što se tiče današnje 18. tradicionalne korine. Dicmo, Republika Hrvatska kod braće Kokane. U arenu se nalaze bikovi vodači. Nalaze se bikovi vodači od TTB-a, Zikolja i Garo Tonče Mandušića. Najče pobjeg. Se ne kobrimo. To je rožno. I jedan i drugi imaju svoje iskrene navijače. Da vidimo ko će biti bolji, ko će popustiti, ko će biti jači. Ajde, Garine! Ajde, Garine!
Srbija mu je bilo pokrovio. Da, šta je porad? Nije to cijelo dobro. Dicmo, 6.6.2021. godina. Udara, dobro. Hvala Garine! Hvala Garo! Ovo će i mesar gori, oni ga imaju 600 kila. Malo stupu, stupi. 6 minuta, bit će ovo borbi. 6 minuta. Gledaj, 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 gledaj. Gledaj, ma ne udara nego da on ga blokira, tako da. Ne udara, on blokira. Ne umprija poti. Ajmo Garo! Ajmo sad. Gori ga Garo! Ajmo Garo! Gori ga Garo! Gori ga Garo! Ode. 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 Ljubitelj ovoga sporta dok nije kraj, možda još jedan aplauz za ovu borbu, zaslužuje oba bitka vodača publika. Tako je, hvala na podršci. Dobra je veza između Gumenog i Gare. Ali za ovo što je ovo. Nemo snage. Dobro što ga vidi. Sve žešće, žešće, sve jači i jači. Dobro što ga. Ovo je bolja borba. Načelniče, pozdrav za Mustafu načelnika koji je danas za nama, ali da vidimo ko će ovdje biti pobjednik u ovoj borbi. To će više prelupa, viš. Nije li je prolupa više ono? Jer oni se napreže, gura. Guro? Ovi je ladan vam. Posle ovog para ćemo se malo osvježiti i otvoriti. Nije došlo na tog vijeka. 8 minuta. Dobro što je taj ovom će dodati i bilo. Pa ćemo onda dalje nastaviti. Sjedite brzo. Hajde Gumeni! O što vi navijaju? Navijaju ovdje dobro navijaju! Hajde Gumeni! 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 Kako će bolam brizo? Da li je degenek dobu? Neka je, vidi. Minute. Tu će izvršio što je napad gdje. Meni! Udra ga je rana. Gumeni! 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 Thank you.
10 minuta. 10 minuta plus bude. Ljuti ovaj bih, ne vjerujem da mora izgubiti. Izvršio sve napade, bižat će. Ne vjerujem. Bićeš? Ljuti je. Nekaj. No, dobar je to bit. Dobro, zmiška. Ćemo da iđe, ovo je smiska, bravo. Odnice, odnice. Ajde, Gumeni! Ajde, Gumeni! Ajde, Gumeni! Ovo je zimno, gotovo. Ajde, Gumeni! Ajde, Gumeni! Ajde, Gumeni! Vika su pokazala da su iskusni dobri borci u areni. Jedi novini! Hajmo Gumeni! Eto njemu znači puno mi je ovaj klipor. Da, da, da. Da, da, da.